U spomen parku u Prnjavoru danas su položeni vijenci na biste 4 narodna heroja sa prnjavorskog područja povodom obilježavanja 9. maja dana pobjede nad fašizmom. Vijenci su položeni na spomen obilježje borcima proteklog rata, čija se imena također nalaze u spomen parku. Svake godine nas ima sve više i više i nadam se da će u buduće biti još više, najviše bi volio da tu bude mladi i žao mi je da tu nema neko od predstavnika i škola, da su možda mogla doći tu neka djeca, da se uče, da nešto nauče o tim borcima, o tom značajnom događaju 9. maja, znači dan oslobođenja Jugoslavije. Ne znam, moja bi poruka znači bila da u buduće da vidim što više mladi i da se ova tradicija nikako ne zaboravi. Pored članova Subnora, vijence su položili predstavnici opštine Prnjavor, udruženja Tito, boračke organizacije i članovi Kola srpskih sestara. Predsjednik Skupštine opštine Prnjavor Željko Simić poručio je da ovaj datum nikada ne smije biti zaboravljen, kao i da treba raditi na masovnijem okupljanju povodom obilježavanja ovakvih historijskih datuma. Svim učesnicima Narodnooslobodilačkog rata sa područja opštine Prnjavor i Republike Srpske želim da čestitam 9. maj, dan pobjede nad fašizmom, i moja zahvalnost opštinskoj organizaciji Subnora i boračkoj organizaciji koja svake godine organizuje zajedno sa Skupštinom opštine Prnjavor ovo obilježavanje značajnog datuma. Veoma je bitno naglasiti da je potrebno da se ovakvi datumi obilježavaju, da se istorijske činjenice koje su vezane za naš grad, za našu opštinu njeguju, da se prenose s generacije na generaciju, i u tom smislu saradnja opštine Prnjavor sa ovim dvijema organizacijama će biti na zavidnom nivou u narednom periodu. Vijenci su položeni i kod spomen obilježja žrtvama fašističkog terora u gradskom parku. Među učesnicima su bili i najstariji partizani: Veljo Lazić, rođen 1920. godine, Đorđo Janković, rođen 1921. godine, i Stanislav Lekić, rođen 1922. godine. Prisustvo su uveličali članice Kola srpskih sestara, kao i građani koji su još jednom pokazali spremnost da od zaborava čuvaju veliko djelo naših boraca iz perioda Drugog svjetskog rata.